U Banja Luci će sutra biti održana i posebna sjednica vlade povodom odluke Haškog tribunala prvom predsjedniku Srpske Radovanu Karadžiću. Sjednicu o odluci Karadžiću i njenim pravnim i političkim posljedicama najavila je i vlada Srbije. Premijer Aleksandar Vučić poručio je da Srbija neće dozvoliti da se presuda Karadžiću iskoristi za napade na Srpsku. Staćemo u svoj narod, štitit ćemo njegovo pravo na opstanak, kao i pravo na postojanje i život Republike Srpske. Ne ugrožavamo nikoga, nikada nikome nećemo da pretimo, ali nikome ne damo da Srbe gazi samo zato što su Srbi. Nismo ničija krpa, mi smo ponosan i kako rekoh, nepokoran i nepokoren narod. Kako sudsku odluku Haškog tribunala ocjenjuju političari i javnost u oba entiteta? O ocjenama iz Srpske Ljubica Kovačev, a o stavovima iz Federacije Gvozden Šarac koji je u istočnom Sarajevu. Idemo prvo do Ljubice. Ljubica, javnost u Srpskoj ogorčena je odlukom. Odluka suda je politički motivisana. To je jedinstven stav iz Republike Srpske. Političari ocjenjuju da odluka ne može imati posljedice po Dejtonski sporazum i status Republike Srpske. Kćerka Radovana Karadžića rekla je da je prvo poluvrijeme završeno i da Republika Srpska definitivno nije genocidna tvorevina, što je najveće dostignuće odbrane. Odluka je teška i za boračke kategorije, srpske žrtve i njihove porodice, jer je na svakom mjestu na kojem su se desili zločine, a za koje je Karadžić optužen, bilo i srpskih žrtava za koje niko nikada nije odgovarao, a danas nisu ni spomenute. Odluku suda, bivši borci i žrtve rata iz Republike Srpske nazvale su sramnom. Za zločine u Srebrenici sud je, kako kaže prvi čovjek boračke organizacije, presuđivao na osnovu navodnog telefonskog razgovora Karadžića i čovjeka koji je postigao nagodbu sa tužilaštvom. Postoje brojni propusti u obrazloženju odluke koje bi trebalo iskoristiti u žalbenom postupku. Ovako drastična kazna izrečena sa vrlo lošim obrazloženjem sudskog vijeća. Prosto je nevjerovatno da se za tačke po kojima je presuđen krivim, da se zasnivaju na tome da je trebao procijeniti, da je morao procijeniti, da je trebao znati, mogao znati i tako dalje. Gdje je sad Serdž Bramez da ga ja pitam kad on kaže srpske žrtve u pravu kad su nezadovoljne? Danas od sat i po čitanja presude ni jednim zarezom, a kamoli slovom, nisu pomenute srpske žrtve. Premijerka Srpske Željka Cvijanović rekla je da je pristup međunarodne zajednice ratu u BiH bio i ostao takav da nismo previše iznenađeni današnjom presudom, jer je sva međunarodna politika i vođena na način da se krivci traže samo na jednoj strani. Zbog toga su brojni zločinci, uprkos jasnim materijalnim dokazima, ostali izvan dometa međunarodne ili domaće pravde, često uz blagoslov iste te međunarodne politike i zajednice, a zbog toga je diskreditovan i osakaćen i sam proces pomirenja u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović kaže da odluka ne može imati posljedice po Republiku Srpsku. Presuda prvom predsjedniku Republike Srpske danas izrečena u Haškom tribunalu neće i ne bi trebalo imati nikakve posljedice po Dejtonski sporazum, Ustav i status Republike Srpske i njenih institucija, jer to je definisano međunarodnim pravnim aktom. Vlada Republike Srpske smatra da je ovom presudom Haški sud potvrdio svoju političku orijentaciju i da je ovdje pobjedila moć političkog uticaja nad pravdom. Prvi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Momčilo Krajišnik smatra da je prvostepena odluka Karadžiću samo prvo poluvrijeme i da će u drugom poluvremenu uz ozbiljnu aktivnost advokata biti dokazano da su odredbe u odluci pogrešne. Ova presuda je jedno veliko iznenađenje. Ona je neočekivana i nepravična. Ovakva presuda neće dovesti do pomirenja među narodima. Samo će više usložiti situaciju. Prvostepena presuda prvom predsjedniku Srpske je neprevedna i neće doprinijeti ni pravdi ni pomirenju, ocjenjuje predsjednik SDS-a Mladen Bosić. Sve ono ili bar većina onoga što smo čuli u optužnici u Haškom tribunalu bi se lako moglo sa izmijenjenim imenima i mjestima prišiti i svakom drugom lideru, učesniku u ovom ratu, znači i lideru Bošnjaka i lideru Hrvata. Indikativno je da će razbiti iluzije mnogim iz bošnjačkog političkog establishmenta koji su presudu htjeli da iskoriste zbog neke nove satanizacije ili novog nekog političkog koraka ka ukidanju Republike Srpske, što realno nije moguće, bez obzira na karakter ove presude. Prvo, odbačena je tačka 1 iz optužnice u kojoj
nije prihvaćeno da se genocid desi u 7 opština. Moram da kažem da ona u tom smislu neće pomoći nikome. Niti će biti faktor za pomirenje, niti će biti, da kažemo, faktor jedinstvenog pogleda na sadašnjost, prošlost i budućnost. U obrazloženju odluke vidljivo je da je već osuđen i Ratko Mladić, kažu pravni eksperti. Naime, kad budemo kasnije i pažljivo analizirali pročitali. U danima koji budemo pročitali, vidjet ćemo praktično da je ovo bezmalo odluka u predmetu generala Mladića na koju je nadovezan predsjednik Karadžić. Prvostepenu odluku Karadžiću u Savezu logoraša smatraju dokazom da i decenijama nakon rata i dalje postoji logor za Srbe, i to oličen u Haškom tužilaštvu i tribunalu. A prenos izricanja Haške odluke Radovanu Karadžiću, osim u domovima širom Srpske, sa velikom pažnjom praćen je i na javnim mjestima. Odluka je politička, kazna je previsoka, politika iznad pravde. Ovo su samo neka od prvih reagovanja građana Srpske. Oni su ga zatvorili bez presude, što je isto čudno. To je više politička odluka nego pravna. Kao i svaki čovjek u Republici Srpskoj, smatram da je to nepravedno, da je poprilično neljudski. U Doboju su se uoči izricanja Haške odluke Radovanu Karadžiću u znak podrške prvom predsjedniku Republike Srpske u gradskom parku okupili građani. Došao sam da damo podršku ispravnoj borbi srpskog naroda. Da na neki način odamo priznanje našem prvom predsjedniku i da podržimo njega u bilo kakvoj odluci. Odluka je nečuvena, u Hagu nema pravde i danas se to potvrdilo, poručili su Trebinjci. Da ima imalo pravde u njima i da se ljudi strukom bave, ovo ne bi ovako bilo, sasvim drugačija bi presuda bila. Vidite da su oslobodili sve direktne ubice muslimanske vojske i hrvatske, svi su oslobođeni. Ovo je samo sud za Srbe. Ovo je strašno, ovo je previše, ovo je ne znam, bez komentara. Mislim da je ovo jedna sramna odluka Međunarodnog suda. Meni je to puno, previše, govorim ko čovjek. Mislim, do kraja života da bude... Jadno i žalosno, šta da kažem? Odlukom tribunala u Hagu nisu zadovoljni ni Sembejerci. Pred našim kamerama sa ogorčenjem su je komentarisali. Taj sud je... da se sudi Srbima. Znam da nema tu pravdi. Pa politički sud. Mislim da Zapad ovim daje lošu poruku ljudima ovdje koji žive u cilju daljeg nekog pomirenja, samo produbljuju neke krize i netrpeljivosti ovakvim odlukama. Nije logično nikako. To je moje viđenje. Odluku tribunala u Hagu Prijedorčani komentarišu riječima da je Radovan Karadžić platio visoku cijenu borbe za odbranu Srpske. Ponavlja se praksa i do sada Haškog tribunala, znači Srbi su glavni krivci. Pošto drugima manje sude, to je ipak previše za njega. Građani Vlasenice prvog predsjednika Republike Srpske podržali su porukom na plakatima "Svi smo mi Radovan".